Radovi na rekonstrukciji gradskog stadiona uveliko su u toku. Komisija za dodelu sredstava za podsticanje razvoja mladih talenata grada Subotice objavila je konkurs za dodelu sredstava za podsticanje razvoja mladih talenata, a rok za podnošenje prijave je 11. septembar. Povodom obeležavanja Dana grada u subotu u 21 čas na Trgu Slobode nastupit će popularni pevač Željko Vasić sa svojim bendom, a dan ranije u petak na istom mestu od 20.30 nastupit će Subotički simfonijski orkestar i Big Band. Pioniri i mlađi pioniri atletskog kluba Spartak ostvarili su zapažene rezultate na dva takmičenja. Slavine, kade, pločice i ostale keramike, ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina u boleri. Slavina Jovanović, keramika je prilika, širom naše Srbije. U bilokom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjetite naš salon keramike u Subotici, Matije Gupca 6, telefon 024 240 840. Keramika Jovanović inspiriša. Dobroveče poštovani gledaoci, ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite infoblok Jueko televizije. U proteklih mjesec dana uveliko se odvijaju radovi na rekonstrukciji gradskog stadiona. U prvu fazu obnavljanja ovog sportskog objekta bit će uloženo oko 77 miliona dinara, a radove izvodi subotičko preduzeće SMB Gradnja. Uprkos izuzetno toplom i sparnom vremenu, pre mjesec dana otpočeli su opsežni radovi na rekonstrukciji gradskog stadiona. U prvoj fazi tog sveobuhvatnog procesa potpuno će biti obnovljena skroz dotrajala atletska staza, a kompletno će biti preuređena i travnata površina na glavnom fudbalskom terenu. Osim toga, nove slačionice dobit će fudbalerke i atletičari Spartaka, dok će biti sanirana i već poprilično dotrajala kanalizaciona mreža. Ti radovi znatno će unaprediti uslove treniranja i takmičenja ne samo ovdašnjih sportista, nego će i mnogobrojnim posetiocima ovog popularnog sportskog objekta boravak na njegovim tribinama učiniti znatno prijatnijim i funkcionalnijim. Fudbalski teren će biti potpuno rekonstruisan, upravo sad teku radovi tamo, znači skinuta je određena površina zemlje, znači došle se do određene dubine, postavljen je već i novi zalivni sistem, pravit će se nova drenaža na samom terenu, bit će postavljen novi humus, znači i nova travnata podloga u busenima. Zatim bit će postavljeni novi golovi, što je interesantno, i još što se kaže možda da je interesantno, će biti postavljen i novi semafor. Biće znači rekonstrukcija stačionica ženskog fudbalskog kluba i atletskog kluba i biće jedan toalet za navijače biti rekonstruisan. Predviđeni rok za završetak radova na gradskom stadionu je 105 dana, a rekonstrukcija atletske staze za koju je sredstvo obezbedila Vlada Republike Srbije iznosi 57 miliona dinara, dok su za obnavljanje fudbalskog terena pokrajina i grad obezbedili po 10 miliona dinara. Ako vremenske prilike budu išle na ruku izvođačima, očekuje se da će fudbaleri Spartaka pred kraj ovogodišnje prvenstvene sezone u Superligi svoje utakmice konačno moći igrati pred svojim navijačima. Sve to znači da će u bliskoj budućnosti, kada je planirano i uređenje okolnih prilaza gradskom stadionu, i Subotičani moći uživati u velikim međunarodnim sportskim manifestacijama, čiji akteri će biti sportisti i sportistkinje iz našeg grada sportova. Pa naravno da će to jedan bolji tak biti, ne samo znači za te sportiste i sportinskinje, svakako i za naš grad. I imat ćemo jednu normalnu atletsku stazu gde će jeli, naši atletičari moći normalno i da treniraju. A također to se odnosi na fudbalski klub i ženski i muški Spartak, koji će moći da igra zaista i evropske utakmice. Sada će biti znači po evropskim standardima urađeno teren. Svi su nam dobitku i oni koji se nalaze u klubovima i oni koji znači dolaze da gledaju utakmice i te, naravno da će taj stadion mnogo bolje izgledati samim tim. Komisija za dodelu sredstava za podsticanje razvoja mladih talenata grada Subotice objavila je juče konkurs za dodelu sredstava za podsticanje razvoja mladih talenata grada Subotice.
Konkurs je raspisan za dodelu novčanih sredstava za podsticanje razvoja mladih talenata grada Subotice za pružanje pomoći talentovanim učenicima srednje škole i studentima koji se finansiraju iz budžeta Srbije u obrazovnim ustanovama čiji je osnivač Republika Srbija. Za učestvovanje u finansiranju stručne prakse studijskih putovanja u toku jedne školske godine najboljih studenata i srednjoškolaca u inostranstvu. Za nagrađivanje učenika osnovnih i srednjih škola za postignute uspehe na priznatim takmičenjima u zemlji i inostranstvu. Finansijsku pomoć mogu ostvariti mladi talenti koji su državljani Republike Srbije, odnosno oni koji imaju prebivalište na teritoriji grada Subotice najmanje jednu godinu do godinu podnošenja zahteva za dodelu sredstava. Finansijsku pomoć mogu ostvariti učenici i studenti pod uslovom da su položili sve ispite iz prethodnih godina studija, te da nisu obnovili ni jednu godinu studija, odnosno da nisu ponavljali razred. Pored popunjenog obrasca prijave, podnosilac zahteva je dužan da priloži i sljedeću dokumentaciju. Kratka biografija sa ostvarenim rezultatima u prethodnoj godini, izvod iz matične knjige rođenih, uverenje u državljanstvu. Fotokopiju lične karte maloletna lica prilažu fotokopiju lične karte zakonskog zastupnika, fotokopiju tekućeg računa maloletna lica prilažu fotokopiju tekućeg računa zakonskog zastupnika, fotokopiju svedočanstva, prosek ocena ostvaren od strane obrazovne ustanove, fotokopiju diploma sa takmičenja. Prijavu na konkurs sa propisanom dokumentacijom podnosilac prijave podnosi u zatvorenoj koverti dostavom u pisarnicu Gradski i uslužni centar grada Subotice ili putem pošte na adresu Grad Subotica, Trg Slobode 1-24.000 Subotica sa naznakom prijava za konkurs za dodelu sredstava. Prijava za konkurs može se preuzeti u Gradskom uslužnom centru ili sa sajta grada Subotice www.subotica.rs i konkurs je otvoren do 11. septembra. Povodom obeležavanja Dana grada u subotu od 21 čas na Trgu Slobode nastupit će popularni pevač Željko Vasić sa svojim bendom. A dan ranije, u petak, na istom mestu od 21.30 nastupit će Subotički simfonijski orkestar i Big Band. Program povodom proslave Dana grada počinje sutra od 19 sati na otvorenom univerzitetu, otvaranjem izložbe pod nazivom Jesen u Prizrenu, a proslava Dana grada trajaće do nedelje. Svi programi su besplatni za posetioce, a organizator proslave je Turistička organizacija grada koja je za organizaciju Dana grada predvidela sredstvo u iznosu od 3.461.000 dinara. Povodom proslave Dana grada Subotičane će i ove godine zabavljati Subotički simfonijski orkestar koji će nastupiti zajedno sa Big Bandom. Koncert pod nazivom Disco Simfonija biće održan u petak od 20.30 do 22 časa na Velikoj bini na Trgu Slobode. Sviraćemo hitove 70-ih, 80-ih godina, što znači bit će ceo koncert u nekom disco ritmu. Kao sigurno svi znate, Bonnie M, Village People, Bee Gees, Queen grupe, mislim da to nema neko ko ne zna, i taktovi će biti u tom stilu. Imaćemo naravno pored naših instrumentala i soliste koji će nastupati, kao što su Zoran Šandorov, Mirna Radulović, Danka Damo, stvarno sjajni vokali. Nakon nastupa Subotičkog simfonijskog orkestra od 22.30 na Velikoj bini nastupit će Paja Bea sa orkestrom. Na sam dan grada u subotu 1. septembra u Velikoj većnici gradske kuće od 10 časova biće održana svečana sednica Skupštine grada, u okviru koje će biti dodeljene plakete zvanja počasni građanin kao i plakete i diplome priznanja Prourbe. Istog dana, odnosno u subotu od 21 čas na Velikoj bini u centru grada biće održan koncert popularnog pevača Željka Vasića. Na Maloj bini ispred svečanog ulaza gradske kuće u subotu od 11 do 19 časova predviđen je zanimljiv kulturni program sa brojnim, uglavnom mladim učesnicima. Naime, već tradicionalno udruženja i škole učestvuju u programu za Dan grada i na taj dan poklanjaju i promovišu sve ono što su tokom godine stvarali, pa je ovo prilika da to svojim sugrađanima i pokažu, i zato ih pozivamo da dođu i da podržave mlade ljude, učesnike programa, jer taj program neće ništa biti manje interesantan nego od programa na Maloj bini, a ipak su to naši sugrađani koji zaslužuju našu podršku. Po prvi put u sklopu obeležavanja Dana grada u četvrtak biće organizovana manifestacija pod nazivom Noć subotičkih pijaca. Lokacija će biti na Korzovu, na potezu od pozorišta prema Domu vojske. Na manifestaciji će šampioni subotičkih pijaca ponuditi svoje proizvode građanima Subotice. Predviđena je
u sklopu manifestacije predviđena prezentacija karving majstora Pavela Hrcana, kao i pokloni za najvernije kupce. Gradonačelnik Bogdan Laban u nedelju će obići porodilište i posjetiti novorođene bebe. Tom prilikom će bebama rođenim na dan grada i njihovim majkama biti uručeni prigodni pokloni. Poslednjeg dana obeležavanja Dana grada, odnosno u nedelju, biće održani subotički polumaraton i trka na 5 km. Polumaraton počinje na Korzovu u 10.30 i trajaće do 14.30. Trasa predviđena za polumaraton, odnosno centar, prozivka i radijalac, biće zatvoreni za saobraćaj od 10 do 14 časova. Detaljnije o programu proslave Dana grada građani se mogu informisati na sajtu grada www.subotica.rs. Predstavnici sva četiri reprezentativna sindikata prosvetnih radnika protestovaće u petak 31. avgusta jer žele da prosvetni radnici sa 7. stepenom obrazovanja budu prebačeni u 9. platnu grupu zajedno sa lekarima, najavljeno je na konferenciji u Beogradu. Protest će, kako rečeno, početi u 12 sati ispred Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, odakle će prosvetari prošetati do Vlade Srbije, a zatim i do Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Predsednica Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije Jasna Janković je navela da je 1000 prosvetnih radnika prebačeno u 9. platnu grupu i da su to oni koji imaju pedagoško zvanje i rade u otežanim uslovima. 1000 školskih bibliotekara je ostalo u 7. platnoj grupi, dok se ostalih 98% prosvetnih radnika nalazi u 8. platnoj grupi gde, dodala je, njihovo napredovanje skoro i da nije moguće. Mi se sada borimo za svoj status i 31. avgusta 2018. godine je trenutak kada se borimo za pravdu ispred para, za pravdu koja će nas dovesti u 9. platnu grupu koju ćemo moći da napredujemo kroz 11 platnih razreda, rekla Janković. Tako je, kako je istakla, zahtev od koga neće odustati i za koji će se boriti ne samo 31. avgusta, već i kroz štrajkove, odnosno skraćenjem časova na 30 minuta prvog dana škole, 3. septembra kao i 11., 19. i 27. septembra. Najavljeno je da će uredba o platnim grupama i razredima biti doneta do kraja septembra, posjetila Jankovićeva i naglasila da je sada trenutak da Vlada Srbije, Ministarstvo prosvete i Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave ubede da prosvetni radnici treba da budu u 9. platnoj grupi. U protestu će učestvovati predstavnici Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Granskog sindikata prosvetnih radnika Srbije Nezavisnost, Sindikata obrazovanja Srbije i Sindikata radnika u prosveti Srbije. U toku je priprema slatke i slane zimnice, a iako su cene ostale nepromenjene u odnosu na prethodne godine, građani sve manje kupuju, poručili su prodavci na mlečnoj pijaci. Sa druge strane, najvredniji sugrađani koje smo zatekli pri kupovini povrća i voća za zimnicu su nam rekli da su zadovoljni ponudom, kvalitetom i cenom robe na pijaci. Sugrađani koje smo zatekli na pijaci kupovali su krastavce, paradajz i paprike kako bi na vreme pripremili zimnicu. Kako kažu, svake godine prave turšiju, kuvaju ajvar i kisele krastavce, jer vole domaće proizvode, a cenom i kvalitetom voća i povrća na pijaci su veoma zadovoljni. Domaće je, ali ja sama imam recepte koji već godinama činim i mislim da je to dobro. Zato što znam šta stavljam i zato što onda znamo što jedemo i to je onda fino i tako. Dobre su cene, dobro, mislim nisu preterane, ima i jeftinije robe i skuplje, sad ko što voli, ako hoćete kvalitet onda morate malo više da platite i to je to. Volimo jako kisele krastavce, tako da pogotovo moj zet, tako da ja pravim na svoj način, ne stavljam šećera. Prodavnice što kupujete, tamo baš ima šećera i moja porodica to ne voli, recimo. Prodavac iz Ljutova napominje da povrće za zimnicu najviše kupuju stariji sugrađani koji imaju vremena da je pripreme i uživaju u domaćem proizvodu. Mladi su, prema mišljenju prodavaca, više zauzeti i zimnicu, nažalost, rađe kupuju u supermarketima. Oni koji su zauzeti poslovnim obavezama, a žele samostalno da prave zimnicu, treba da znaju da na pijaci mogu da izvrše porudžbinu povrća, kao i to da kupovinom veće količine ostvaruju smanjenje cena. Oni koji ne vole da prave zimnicu, a vole domaće proizvode, trenutno na pijačnim tezgama mogu da pronađu sok od paradajza za 130 dinara po litru. Znači, zadnje tri godine tačno se primeti kako i manje se kupuje, a sad nema ni naroda, puno manje ima svijeta.
Ja sam kad nešto napravim, znam šta sam napravio, e sad svako svoje zna. Znači, a i to kad dođe da se uzima za zimnicu, već ako više uzimaš, onda će biti cena i manja. Znači, sve kad bi došao neko da kaže 10 kg, onda ćemo smanjiti cenu, normalna stvar. Tako da, kad kupi teglu ono od 700 grama ili koliko je, pa vidi pošto je, kad sam napravi, zna šta je napravio. Prodavci na pijaci kažu da naši sugrađani pored povrća za pripremu zimnice ovih dana kupuju i voće kako bi pravili kompote. Kilogram šljiva na pijaci košta između 60 do 80 dinara po kilogramu, breskve koštaju 90 dinara, a jabuke 50 dinara po kilogramu. Cene povrća su malo više, za kilogram crvene paprike treba izdvojiti 100 dinara, za paradajz šljivar od 60 do 90 dinara, a cena krastavaca kornišona se kreće od 60 dinara do 250 dinara u zavisnosti od klase. U Durmitorskoj ulici u mesnoj zajednici Mali Bajmok kamere Jueko televizije zabeležile su zakorovljenu površinu, a na ovoj parceli ambrozija dostiže visinu i do 1,5 metar. Kako je u pitanju prometna ulica, apelujemo na vlasnike parcela da pokose korovi i što pre privedu površinu nameni i omoguće pešacima nesmetani prolaz, ali sugrađanima alergičnim na polen ambrozije neometano funkcionisanje u ovom delu grada. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas obeležavaju praznik Uspenja Presvete Bogorodice, u narodu poznat kao Velika Gospojina. Ovo je jedan od najvećih hrišćanskih praznika posvećen Bogorodici. Praznik predstavlja uspomenu na ovozemaljsku smrt Bogorodici prema evanđelskom predanju, dan kada se ona vaznela na nebo i predala svoj duh u ruke Spasitelja. Ovaj praznik smatra se pre svega praznikom majke i dece, te običaj nalažu da naročito žene poštuju veliki broj zabrana koje se odnose na obavljanje poslova u kući i oko nje. Vernicima se preporučuje da ne obavljaju kućne poslove, ovo naročito važi za žene. Za praznik Uspenja Presvete Bogorodice isto tako nije dobro išta raditi rukama ili započinjati nov posao. Verovalo se da na ovaj dan malo sastrugane boje sa njene ikone ili freske, ako se popije razmućenu vodi, može pomoći kod mnogih ženskih bolesti. Presveta Bogorodica je prema verovanju Srba zaštitnica bolesnih, pa su za Veliku Gospojinu u Srbiji mnogi bolesnici odvođeni na izvore lekovite vode da se umiju. Veruje se i da bilje i trave ubrane na Veliku Gospojinu imaju izuzetno lekovite svojstva. Beru se borovnice i lekovite trave, a veruje se da će one doneti zdravlje i blagostanje svima u domu. U okviru programa proslave Dana grada u petak sa početkom od 19 časova u prostorijama Savremene galerije biće otvorena izložba pod nazivom Subotičke fasade, crteži i fotografije u ogledalu prošlosti. Izložba crteža i fotografija Gabora Demetera i Željka Vukilića predstavlja subotičke fasade iz perspektive arhitekte i fotografa, reflektujući istoriju našeg grada u savremenom trenutku, poručuju i savremene galerije. Izložbu će otvoriti Miroslava Babić, član gradskog veća zadužena za oblast kulture, i dr. Leda Šiling, direktorka Međuopštinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture u Subotici. Izložba traje do 24. septembra, a tokom trajanja izložbe u sklopu pratećeg programa biće organizovan razgovor s umetnicima. To je sad neka paralela, jel da, crteža i fotografija, kako i sam naziv, jel da, govori o izložbi. To su crteži jednog arhitekte, jel da, Gabora Demetera, koji je radio u Zavodu za zaštitu spomenika ovde u Subotici, i da ima jako interesantan pristup samim tim crtežima. Tu se vidi ta arhitektonska linija, a da ponovo ima neku idealizaciju samih tih crteža. Pored toga, jel da, će biti fotografije Željka Vukilića, koji je poznat već takođe subotičkoj publici, da je on i prošle godine isto se bavio sa subotičkim detaljima. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, pojedine ulice sutra će biti bez struje.
U Subotici od 8 do 9 sati Lajoša Turzoa do Mikloša Radnotija Neparna strana, srednja brojevi 2 i 2 kroz A i partizanski baza između Grdeličke i Tesline. Na Bikovo od 9 do 11 sati u naselju Bikovo kao i na Aleksandrovim salašima na Senčanskom putu od Bunarića od Velike krivine prema autoputu. U Đorđinu od 9 do 14 sati Narodnog fronta, Maršala Tita, Vojvođanska, Oktobarska, Subotička, Novo naselje, Željeznička, Bok, Ternica i delovi ulica Vladimira Nazora, Jovana Mikića, Prvomajska, Moše Pijade brojevi 27 i 29, Borisa Kidrića broj 21, Šantora Petefija 7, Prva uprava i salaši u okolini navedenih ulica. U Aleksi Šantiću od 9.30 do 10.50 u ulici Veljka Vlahovića, od 11.20 do 12.40 deo Vuka Stefanovića Karadžića, brojevi 2A, 4A, 6A, 8A, 10A i 12A. Od 13 do 14.30 deo ulice Somborski put, brojevi 1, 27, 54, 56, 58, 60 i 62. U nastavku infobloka slede sportske informacije. Na Kupu Beograda za mlađe juniore, koje je po izuzetno toplom i sparnom vremenu organizovan na stadionu Vojne akademije, 14-godišnji Maksim Puškar i godinu dana stariji Dario Bašić-Palković u izuzetno jakoj konkurenciji i do 3 godine starih atletičara zauzeli su odlična druga mesta i okitili su se srebrnim medaljama. Ova dvojica izuzetno perspektivnih atletičara Spartaka pokazala su da u odličnoj formi dočekuju jeseni deo sezone u kojoj očekuje Kup Srbije za pioniri i prvenstvo naše zemlje u krosu. U okviru takozvane letnje lige prijateljstva za mlađe pionire i atletske škole, takmičari Subotice pobrali su pregršt medalja, istaknutih plasmana, ličnih rekorda, novih iskustava i podsticaja za dalji rad i trening. Od tih mališana, čije vreme tek dolazi, treba istaći Višnju Vilov, Andreja Tompu, Marka Rokvića, Elenu Puškar, Dijanu Brkić, Dajanu Bašić-Palković i Ninu Crnković. U Sportskom centru Prvomajska u organizaciji Gradskog resora za sport i omladinu u saradnji sa Sportskim savezom grada Subotice, a uz tehničku podršku javno-komunalnog preduzeća Stadion, juče je počeo tradicionalni 7. po redu letnji turnir u malom fudbalu koji će se igrati do 3. septembra. Ove godine učestvuje 10 ekipa koje će se boriti za veliki pobednički pehar i ček u iznosu od 80.000 dinara. Ekipe su podeljene u 3 grupe, a u završnicu kvalifikovaće se 2 prvoplasirana tima i 2 najbolje treće plasirane ekipe. Utakmice se igraju u večernjim terminima od 20 časova do 23 sata i 30 minuta, a ulaz je besplatan za sve posetioce. Na pomoćnom terenu gradskog stadiona sutra će se odigrati meč 3. kola kvalitetne lige Vojvodine između mlađih kadeta fudbalskog kluba Spartak i Zrenjaninskog Proletera 2006. Početak tog susreta zakazan je za 10 časova. Na istom mestu, ali posle podne, na programu su i 2 derbija 4. kola Lige Srbije za mlađe kategorije. Od 15 sati 30 minuta omladinci fudbalskog kluba Spartak pod dirigentskom palicom trenera Saše Đurasovića odmeriće snage sa beogradskim Brodarcem, a u 17 časova i 30 minuta kadeti Plavi Golubova, predvođeni trenerom Aleksandrom Kopunovićem, dočekaće vršnjake iz istog uvek neugodnog tima. Nakon remija 2:2 u Ivanjici protiv Javora, fudbalere TSC-a iz Bačke Topole već sutra u Senti očekuje utakmica vanrednog 4. po redu kola Prve lige Srbije protiv Metalca iz Gornjeg Milanovca. Početak tog derbija zakazan je za 17 sati. Rukometaši Spartak ovog puta pod stručnim vodstvom trenera Slaviše Lakovića marljivo se pripremaju za novu prvenstvenu sezonu Superligi. Posle prve pripremne utakmice protiv prvoligaša Crvenke, u kojoj su slavili su ubedljivih 36:23, u drugom trening meču koji je odigran u Kanjiži, putari su imali znatno teži zadatak pa su poraženi od AEK-a iz Grčke sa tesnih 26:24. Najefikasniji u redovima Subotičana bio je kapiten Milan Potpara, koji je 7 puta zatresao mrežu svog nekadašnjeg klubskog saigrača Radula Radulovića, koji trenutno brani boje ovog poznatog grčkog tima. Da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. Sutra sunčano, duvaće slab severni vetar, minimalna temperatura 14, a maksimalna dnevna 29 stepeni.
Biometeorološke prilike su povoljne za većinu hronično bolelih, dok se osobama koje imaju srčano boljenje savjetuje oprez. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u blažoj formi. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Radovi na rekonstrukciji gradskog stadiona uveliko su u toku. Komisija za dodelu sredstava za podsticanje razvoja mladih talenata grada Subotice objavila je konkurs za dodelu sredstava za podsticanje razvoja mladih talenata, a rok za podnošenje prijave je 11. septembar. Povodom obeležavanja Dana grada u subotu u 21 čas na Trgu Slobode nastupit će popularni pevač Željko Vasić sa svojim bendom, a dan ranije u petak na istom mestu od 20.30 nastupit će Subotički simfonijski orkestar i Big Band. Pioniri i mlađi pioniri atletskog kluba Spartak ostvarili su zapažene rezultate na dva takmičenja. Poštovani gledalci, pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite dalje uz program Ju Eko televizije.